Sarajli je drugi put sa ulica poručili nadležnima da podnesu ostavke zbog nepravovremene nabavke vakcina protiv koronavirusa. Masovna imunizacija u Zetri trebala bi početi u srijedu. Biće u funkciji 30 punktova koji će dnevno moći primiti 2000 pacijenata. Prioritet osobe starije od 75 godina. Sahranjen princ Filip u kraljevskoj kapeli dvorca Windsor pored Londona. Gledate treći dnevnik. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini registrirana su 1302 nova slučaja zaraze koronavirusom. Prijavljeno je 49 smrtnih ishoda. U Federaciji je virus potvrđen kod 944 osobe. Zabilježen je 21 smrtni ishod. U Republici Srpskoj pozitivna su 302 uzorka, preminule su 22 osobe. U Brčko distriktu 56 je novo zaraženih i 6 preminulih. Od početka pandemije u našoj zemlji oporavilo se 145.539 osoba. Bosna i Hercegovina još nema potrebne količine vakcina za masovnu imunizaciju. Pandemija nije pod kontrolom. Zbog toga već drugi put Sarajlije su izašle na ulice. Protestom su pozvali na smjenu vlasti jer, kako kažu, još nisu uspjeli nabaviti prijeko potrebne vakcine. Inače, ostavke na funkcije nakon afera, skandala, čak i propali 1300 doza vakcina nisu praksa u našem društvu i ne poznaju niti moralnu odgovornost. Pa je zanimljiva večerašnja najava u sarajevskim medijima profesora Nedžada Korajlića, člana Komisije za borbu protiv korupcije na federalnom nivou, da će dati ostavku na tu funkciju kao simboličnu podršku današnjim protestima. Borba za život se nastavlja. Najjeftinija vakcina košta 10 američkih dolara. Toliko izgleda vrijedi i jedan ljudski život u Bosni i Hercegovini. Prosječno, svaki dan 60 BH građana gubi životnu bitku sa koronavirusom. Na vapaje stanovništva nadležni ćute. Izignorisani su zahtjevi upućeni sa protesta 6. aprila. Zato ponovo protest na istom mjestu sa novim zahtjevima. Traže od parlamentaraca u oba doma, kako državnog, tako i federalnog parlamenta, da odmah pokrenu smjenu savjeta ministara i vlade federacije. Zahtjevi će biti poslati danas mailom prema svim parlamentarcima i svim zastupnicima. Također, sve njihove e-mail adrese će danas biti objavljene na našoj Facebook stranici Ženski marš Borba za život. Pozivamo sve građane Bosne i Hercegovine da im pošalju mailove sa našim zahtjevima. Tu su samo na prvom mjestu i kamere i snimaju samo kada se trebaju vakcinisati. Nije važno da li je kod nas ili tamo negdje u Beogradu ili gdje drugo. Ili se možda čak štajno vakcinisali na nekoj lokaciji, a mi nemamo pojma dok naši najmiliji ovdje umiru. Nije bitno ko je vlast, a ko opozicija. Nijedna stranka se nije bavila pandemijom, poručili su između ostalog okupljeni. Neodgovornost ove vlasti definitivno ubija građane i građanke Bosne i Hercegovine. Samo da nam nabave vakcine da bi mogli normalno napokon živjeti i da ova djeca mogu i u školu ići. Nakon smjene traže formiranje novih saziva oba nivoa vlasti koji će u narednih 14 dana predstaviti jasan i provodiv plan upravljanja krizom izazvanom pandemijom koronavirusa. Svojim prisustvom proteste je podržao i dr. Bakir Nakaš, koji je jedan od potpisnika tužbe upućene tužilaštvu BiH protiv nadležnih zbog nenabavke vakcina. Mislim da će i tužilaštvo i sud imati posla po tom pitanju, ne samo ono četvoro koje smo mi prozvali, nego će se tu otvoriti jedan čitav lanac odgovornih koji su kočili, jednostavno su kočili taj proces. Jedini način da pobjedimo pandemiju je masovna imunizacija na koju još čekamo. Sumirajući vakcine pristigle putem donacija, do sada ih je Bosna i Hercegovina dobila nešto manje od 100.000. Zato je nezadovoljstvo stanovništva sve veće, ali veća je i podrška pokretu Ženski marš. Imamo ogromnu podršku iz Banja Luke, Trebinja, Tuzle, Zenice, Krajine. I ako Bog da mi ovo nastavljamo, pa kom opanci, kom obojci, nema smisla više stajati. Borba za život nastavljena je u Sarajevu. Mirni protest
završen je bez i jednog incidenta i uz poštovanje svih propisanih epidemioloških mjera. Nadležnima je ostavljen rok do 30. aprila da odgovore upućenim zahtjevima. Prema tome čekamo 30. april. A u Sarajevskoj dvorani Zetra, gdje je u toku postavljanje boksova, masovna imunizacija počinje najvjerovatnije u srijedu. U ponedjeljak početak trening timova za vakcinaciju i testiranje funkcionalnosti sistema. Biće u funkciji 30 punktova koji će dnevno moći primiti 2000 pacijenata. U prvoj fazi će biti vakcinisane osobe starije od 75 godina. U Bosnu i Hercegovinu je stiglo 10.000 doza vakcine kineskog proizvođača Sinovac. Namijenjene su za imunizaciju pripadnika sigurnosnih agencija Bosne i Hercegovine. Riječ je o donaciji iz Turske. Ovo je druga pošiljka iz ove zemlje nakon što su nam 28. marta dopremili 30.000 doza vakcina. Medicinski turizam nije ništa novo, ali sve češće se može čuti termin vakcina turizam. Sve više turističkih agencija koje građanima zemalja Evropske unije nude vakcinaciju u zemljama poput Srbije ili Rusije. Veliko interesovanje vlada za rusku vakcinu Sputnik V. Premalo dostupnih vakcina u mnogim evropskim zemljama i spora imunizacija nagnala je grupu njemačkih turista da iz Frankfurta otputuju u rusku prijestolnicu Moskvu da bi se vakcinisali protiv koronavirusa. 50 Nijemaca su prvu dozu vakcine Sputnik V dobili u okviru turističke ture koju je organizirao Njemački ured evropskih turoperatora. Mnogi Nijemci žele ići u Moskvu da bi primili vakcinu i to iskombinovati sa odmorom i kulturnim aktivnostima. Trodnevni aranžman uključuje vakcinisanje u hotelu koje provodi privatna klinika, kao i obilazak Moskve. Za 46-godišnjeg programera iz Stuttgarta vakcinacija u Rusiji je jedina trenutno dostupna opcija. U Njemačkoj bih vakcinu primio za otprilike 5 do 10 mjeseci, a ne želim toliko dugo čekati. Zbog toga sam potražio druge mogućnosti. Jedna od njih je bila Srbija, ali to je sada otkazano. Rusija je druga opcija i za sada je to moguće. Iako Sputnik V još nije odobren za upotrebu u Evropskoj uniji, njemački turisti vjeruju istraživanju objavljenom u britanskom stručnom medicinskom časopisu Lancet, koji navodi da je vakcina visoko efikasna. Sputnik V je u suštini poput AstraZeneca vakcine. Vrlo se malo razlikuju i meni to odgovara. Pročitao sam članak objavljen u Lancetu, kojem vjerujem. Kazali su da je vakcina 91% sigurna. Meni je to sasvim u redu. Organizator ovog putovanja je norveški operator World Visitors, koji je već pomagao Rusima koji žive u Njemačkoj da putuju u Moskvu na vakcinaciju. Putovanje je podržao Sveruski narodni front, provladin politički pokret, koji je omogućio lakšu komunikaciju sa državnim tijelima. Kao vođa projekta Vakcina turizma nismo imali nikakve namjere, a naročito ne političke. Za nas je ovo jednostavno poslovni model. Kada smo došli na ideju za ovakve ture, razmatrali smo različite zemlje poput Kube, Izraela, Rusije i Srbije, koje tržište će se prvo otvoriti, i to je bila Rusija. Istovremeno u nekim ruskim regijama, poput onim dalekog istoka, nedostaje vakcina. Požalio se prošle sedmice izaslanik ruskog predsjednika Vladimira Putina. Zamjenica premijera Tatjana Golikova izjavila jučer da je vakcinisano više od 8 miliona Rusa, što je oko 5% populacije, dok je prema Putinovim izjavama od prošlog mjeseca Rusija proizvela više od 20,1 milion doza vakcina. Češka je protjerala 18 članova osoblja ruske ambasade zbog sumnje da su ruske obavještajne službe učestvovale u eksploziji skladišta municije 2014. godine u Vrbjeticama, u kojoj su poginule dvije osobe. Izvijestili su češki premijer Andrej Babiš i ministar vanjskih poslova Jan Hamaček. On je obavijestio ruskog ambasadora da 18 diplomata mora da napusti Češku u roku od 48 sati. Tvrdnje Praga o učešću ruskih obavještajaca u eksploziji skladišta municije, Vladimir Džabarov, prvi zamjenik šefa odbora za međunarodne poslove Gornjeg doma ruskog parlamenta, nazvao je apsurdnim, izvijestila je agencija Interfax. Pozvao je na proporcionalan odgovor Moskve na taj potez. Edi Rama, albanski premijer, potvrdio je gostujući u TV emisiji postojanje mape u vezi sa promjenom granica zemalja Zapadnog Balkana. Potvrdio je čak i da je razgovarao sa Janšom, koji mu je pokazao dokumente. Ipak u emisiji Rama nije želio komentirati mape i sam sadržaj dokumenta. A navodni dokument o mijenjanju granica komentirao je hrvatski predsjednik Zoran Milanović. Što se mene tiče, nema govora o razlozu u Bosni i Hercegovini. Ono što ima govora je davanje temeljnih ustavnih prava iz Daytona koje hrvatskom narodu i tome jedino zanima pripadaju, koje su im uskraćena, čak i ukradena. I ako žele Hrvate, oni koji su većina, zadržati kao lojalne građane, neka im to vrate i to je sve.
ali bilo kakvo miroljubivo razilaženje, Hrvatska do Drine, Beograd do Une, to ne dolazi u obzir. I u tom smislu, dakle, taj papir je big shit. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da nije vidio nikakav non-paper o promjeni granica na Balkanu. To je rekao nakon zajedničke vojno-policijske vježbe Odgovor 2021, kojoj je prisustvovao i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Dodik bi, kao i obično, prekrajao državu, ali ne i entitet. Ja nisam i ne spodam u te koji će da skače nekome po glavi, a da nešto nisam ni video. Tako da divim se ljudima koji su u stanju da nešto kritikuju i drvlje i kamenje bacaju, a da to nisu ni videli. Ja nisam video. To je sve što mogu da vam kažem. Kao da neko objavio rat u Bosni i Hercegovini, tako se polemika vodi. A u suštini se razgovaralo i razgovara o mogućnosti mirnog razvoja u Bosni i Hercegovini, što je jedina opcija koja će sigurno biti ostvarena u nekom narodnom periodu. Mnogi govore, bar što se tiče Bosne i Hercegovine, da neće biti i da nisu za promjenu granice. Naravno, i ja nisam za promjenu granice. Granica između Republike Srpske i drugog entiteta uspostavljena međunarodnim sporazumom. Princ Filip, vojvoda od Edinburga i suprug britanske kraljice Elizabete II, sahranjen je u kapeli dvorca Windsor. Zbog epidemioloških mjera, ali i želje preminulog, pogrebu su prisustvovali uglavnom članovi kraljevske porodice. Ceremonija sahrane princa Filipa održana je u kapeli koja se nalazi u sklopu dvorca Windsor. Na vječni počinak princa su osim članova kraljevske porodice ispratili članovi kraljičine garde te visoki vojni zvaničnici, što odražava njegovu cjeloživotnu povezanost sa britanskom mornaricom. Širom Velike Britanije minutom ćutnje odata je počast vojvodi od Edinburga. Pred dvorcem Windsor građani su palili svijeće i položili cvijeće. Počasni plotuni ispaljeni su širom zemlje i na brodovima kraljevske mornarice. Nadahnuti smo njegovom nepokolebljivom odanošću našoj kraljici, njegovoj službi, našoj naciji, Commonwealthu, hrabrošću i ustrajanošću, ljubaznošću, humorom i humanošću. Do kapele prinčevo tijelo prevezeno je u modificiranom roveru, u čijem je dizajnu i sam učestvovao, iza kojeg se kretala povorka kraljevske porodice predvođena princom Charlesom i njegovim sinovima, prinčevima Harryjem i Williamom. Očigledno, danas završava jedna era. Za kraljicu to ima i lični smisao. Bili su u braku 73 godine, a od njegovog prvog susreta 1939. godine prošla je 81 godina. Ovaj čovjek je bio njen stalni pratilac, neko u koga se je mogla pouzdati. Princ Filip preminuo je 9. aprila u dobi od 99 godina, nakon što je u bolnici proveo mjesec dana zbog srčanih problema i infekcije. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. Povremeno će padati slaba kiša u nizinama, a u višim područjima slab snijeg. Najniža jutarnja temperatura od 1 do 4, na jugu zemlje do 8, najviša dnevna temperatura od 5 do 10, na jugu zemlje do 14 stepeni. Gledali ste Dnevnik, laka vam noć.